Zimska hladnoća još nije pomislila da počne, a hvaljeno zapadno jedinstvo puca po šavovima, piše ruski novinar Sergej Savčuk za RIA Novosti. U stranoj štampi šire se brojni intervjui sa čelnicima američkih naftnih i gasnih kompanija, gde direktno i bez ikakve dvojbe kažu da neće uspjeti da spasu Evropu od nestašice ugljovodoničnih energenata, navodi on. Savčuk ističe da nesumnjiva ironija situacije leži u činjenici da je upravo Vašington aktivno gurao i praktično zahtevao od Brisela da uvede sve moguće restriktivne mere protiv isporuke ruskog uglja, nafte i gasa. Sjedinjene Države su na svakom ćošku trubile da će spasiti saveznike povećanjem transkontinentalnih zaliha sopstvene nafte i tečnog gasa iz škriljaca i da stoga nemaju čega da se plaše. Međutim, nakon potpune zabrane kupovine ruskog uglja i pokušaja nametanja gornje granice cena nafte, odjednom se pokazalo da je izuzetno problematično zameniti ispuštene količine, a ono što je dolazilo iz drugih zemalja već je vredelo višestruko više, piše Savčuk. Moskva više neće isporučivati naftu ili gas zemljama koje ograničavaju cenu, upozorio je nedavno ruski predsjednik Vladimir Putin. Ograničavanje cena bile bi apsolutno glupa odluka, rekao je Putin na ekonomskom forumu u Vladivostoku. Nećemo isporučiti ništa ako je to u suprotnosti sa našim interesima, u ovom slučaju ekonomskim, dodao je on.